Terapijsko jahanje tokom 6 mjeseci trajanja projekta Pružite nam šansu, pokazat ćemo da možemo. Za 21 dijete sa poteškoćama u razvoju organizovano je 3 puta sedmično na terenu Konjičkog kluba Arjen u Bokjankovcu kod Gradiške. Psiholog u udruženju roditelja djece sa autizmom Maduga i voditelj radionice terapijskog jahanja Nevena Gozenac navela je da je jedno terapijsko jahanje sa različitim rekvizitima i igricama trajalo do 20 do 30 minuta prema unaprijed određenom individualnom planu rada za svako dijete. Ona je istakla da su vidljivi i pozitivni efekti terapijskog jahanja, dodajući da je dvoje djece došlo do faze da samostalno jašu, a jedno je nastupilo i u takmičenju u parakonjaništvu u Beogradu. Iznenađeni smo njihovim voljom i željom za jahanjem. Ima napretka kod većine djece. Ima djece koja su u početku pokazivala strah i otpor prema konju i prisustvu u prisustvu konja. Međutim, kasnije su se opustili i onako počeli su da se uključuju u sve aktivnosti koje smo ovdje sprovodili. Kod djece sa autizmom primijetili smo da su smanjene stereotipije tokom jahanja, kao i hiperaktivnost kod djece koja imaju problem sa pažnjom i hiperaktivnošću tokom jahanja, imaju bolju kontrolu svog tijela. Zatim, ravnoteža i balans je također poboljšano kod određenog broja djece. Predsjednik Konjičkog kluba Arion Aleksandra Janjetović rekla je da su u saradnju sa udruženjem Duga počeli prije 1,5 godine u namjeri da obezbjede besplatno terapijsko jahanje za djecu sa poteškoćama u razvoju, dodajući da su kroz zajednički projekat obezbjedili potrebne rekvizite i opremu. Projekat nam je pomogao u smislu da smo mogli u kontinuitetu da pružamo djeci terapije, odnosno podršku kroz terapije pomoću i aktivnosti pomoću konja. Nisu tu bile samo terapije, projekat je trajao 6 mjeseci uz same terapije koje smo provodili 3 puta sedmično, odnosno 3 dana sedmično za sve korisnike. Imali smo i inkluzivne radionice na kojima smo se družili sa djecom, imali smo predavanja za odrasle, da kažem, koja su bila usmjerena na podizanje svijesti o učincima terapijskog, o indikacijama i primjeni terapijskog jahanja. Predsjednik udruženja Duga Saša Hasegić istakao je da će i dalje nastaviti saradnju sa Konjičkim klubom Arion, te naglasio da je Gradička jedna od malobrojnih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj koje pružaju ovakav obim podrške djeci sa autizmom i drugim poteškoćama u razvoju. Udruženje Duga i do sad je pružalo podršku svojim korisnicima kroz logopeda, psihologa, defektologa i sportskog trenera. Ovo je samo neki vid još veće podrške kroz Konjički klub. Tako da u narednom periodu mi nastavljamo sve ove aktivnosti koje su bile do sad i nadam se iskreno i kroz Konjički klub da će naša djeca isto imati taj vid podrške. Projekat Pružite nam šansu pokazat ćemo da možemo, ukupne vrijednosti oko 20.000 maraka, sa 60% financirala je Evropska unija, dok je 40% potrebnih sredstava izdvojila Gradska uprava Gradiška, koja iz budžeta sufinancira i ostale aktivnosti udruženja Duga.